Hvala lijepa. Zastupnica gospođa Sandra Petrović, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, poštovana ministrice, uvaženi zastupnici i zastupnice. Danas smo u Saboru mnogo govorili o tome, o razlozima zašto se Hrvatska treba pridružiti Europskoj uniji, stoga smatram da se nije potrebno mnogo ponavljati. Možda bi bilo dobro prenijeti neke dojmove Europske unije o Hrvatskoj i reći nekoliko riječi o tome zašto bi se Hrvatska trebala pridružiti Europskoj uniji, odnosno zašto Europska unija podržava naš ulazak u njihovo društvo. Tko god je na bilo koji način i na bilo kojoj razini bio uključen u proces pristupnih pregovora s Europskom unijom ili ga je promatrao sa strane, znači kako se taj proces odvijao poprilično dinamično i neizvjesno, iako je bio dugotrajan. Taj odnos, kako su ga nazivali, odnosom mrkve i batine, bio je upravo ključan i kod usklađivanja zakonodavstva, kod zadovoljavanja pravnih standarda, standarda poštivanja ljudskih prava i temeljnih sloboda, pitanja javnih subvencija i mnogih drugih poglavlja koja nisu zahtijevala samo tehničko usklađivanje, već i empirijski dokaz o ispunjavanju kriterija za zatvaranje poglavlja. Nekima je u hrvatskoj javnosti svojevremeno bilo teško prihvatiti činjenicu da su se pregovarači iz Brisela ili Strasbura vraćali kući svaki puta s novom kritikom ili domaćom zadaćom. S druge strane, naši europarlamentarci, naši budući europarlamentarci poput Hanesa Svobode ili Glenis Wilmot će se pak složiti oko toga da su svaki puta ostali zatečeni količinom entuzijazma koji je Hrvatska uložila u ove pregovore, te da je Hrvatska kroz ove pregovore uistinu ostvarila i ogroman napredak. Također, niti oni, a niti njihovi kolege zastupnici i članovi komisije ili vijeća ne zanemaruju činjenicu kako je Hrvatska bila pod stalnim povećalom Europske unije, jer je jedina imala status zemlje kandidatkinje i sve je faze pregovora prolazila sama, pa je utoliko bila u težoj poziciji. Pažnja nije bila disperzirana istovremeno na više zemalja kandidatkinja kao što je to bila 2004. odnosno 2007. godine. Danas, kada konačno ulazimo u ciljnu ravninu ove utrke i predstoji nam još samo potvrda pristupanja na referendumu u našoj zemlji, mi se suočavamo sa prilično agresivnom kampanjom protivnika Europske unije kroz medije, Facebook, Twitter i ostale društvene mreže. Ti protivnici se raznim, po meni, neprimjerenim metodama trude usaditi strah u kosti biračima od nečega sasvim neopravdano, čemu smo zajednički stremili još od proglašenja samostalnosti Republike Hrvatske, pa još i ranije. Želim samo podsjetiti, još su 1988. godine novi fosili pjevali u popularnoj pjesmi Došla Marka dinaru na more da provedu ljeto zajedno. Nekoliko godina kasnije talijanski pjevač Toto Cutugno pjevao je pjesmu Insieme i upravo nama je posvetio tu pjesmu pružajući moralnu podršku upravo onda kad je trebala. Usporedno s pjesmom, zemlje članice su to učinile i priznanjem naše države. Ja mislim da je to dovoljan dokaz o našoj dugotrajnoj i bliskoj povezanosti s Europskom unijom, koja od nas traži pristanak na referendumu da tu vezu i ozakonimo, sada kad su obje strane na to spremne i tome dorasle. Mi smo izabrali europski put i smatramo se Evropljanima. Mislim da je sada vrijeme da pokažemo svoju ozbiljnost u toj namjeri potvrdnim odgovorom na referendumu. Hvala. Hvala lijepa.